Grad Laktaši kao lokalna zajednica koja je zaslužila da dobije status grada, svoj dan treba da obilježava sa velikim ponosom, poručio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dodavši da je ovo mjesto perspektivan dio Srpske za život. On se zahvalio svima koji su mu uručili zlatni grb grada, rekavši da je na taj način prepoznat njegov dugogodišnji trud da ovo mjesto dobije svoj zasluženi razvoj. Ja sam ovdje rođen sam u Banja Luka, živim čitav život na prostoru opštine Laktaši. Bio sam jedan od važnijih rukovodioca ove opštine u ranijem periodu, kada se ona borila za svoj status u teškim okolnostima. U svakom slučaju, uvijek to obraduje čovjeka. Saznanje da se drugi ne naljute, svakako kada to priznanje daju ljudi kojima živim, što kažu od malena ovdje, koji znaju sve što sam radio. Plakete i priznanja uručena su i drugim pojedincima koji su ostvarili svoj doprinos u privrednim, kulturnim, sportskim, zdravstvenim i drugim aktivnostima. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim svim građanima, privrednicima koji svakodnevno rade na zajedno sa nama da stvaraju bolji ambijent ovdje u Laktašima, koji su puni kvalitetnih inicijativa, ideja, i naravno da se zahvalim predsjedniku Dodiku, Vladi Republike Srpske, koja prepoznaje sve te inicijative i zajedno s nama kreiramo uvijek što bolji i kvalitetniji život ovdje u Laktašima. Brojni projekti koji se realizuju obezbedit će gradu dodatni razvoj. Na prvom mjestu se ističe gradnja srednjoškolskog centra koji će omogućiti stvaranje novog razvojnog kadra. Najavljuje se i završetak izgradnje trga. Grade se i dvije najveće inostrane kompanije, a ukupna vrijednost ovih investicija oko 80 milijuna evra. Pored toga, naši domaći privrednici Hidraulika Flex, Vendom, Bepro grade proširuju od 10 do 20 hiljada kvadratnih metara. Moram reći da u ovoj godini Laktaši, kad je u pitanju privredne investicije, ulažu preko 200 milijuna konvertibilnih maraka u razvoj privrede, znači naravno na razvoj Republike Srpske. Na Svečanoj akademiji organizovan je prikladan kulturno-zabavni program. Laktaši Dan grada obilježavaju znak sjećanja na 23. april, kada je ovo mjesto 1945. godine oslobođeno u Drugom svjetskom ratu.